Tačan broj učenika završnih razreda srednjih škola koji će biti obuhvaćeni eksternom maturom, uključujući opće gimnazije i tehničke škole u Tuzlanskom kantonu, još nije preciziran, ali se radi o blizu 3000 učenika. Polaganje 2 ispita bi trebalo biti organizirano od 20. do 30. maja, a jednog u prvoj sedmici juna kako bi bio ostavljen prostor za vanredne rokove, te cijeli posao okončan prije donošenja upisne politike na Univerzitetu u Tuzli, navodi koordinator eksternih matura u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona. I ove godine imamo uhodan sistem, imamo polaganje mature po standardima da imamo iste testove, da imamo sistem šifriranja, da imamo isti prostor, zajednički prostor, dakle fiskalne sale, dvorane, da imamo eksterno dežuranje, to su ti principi, da imamo ispravljanje putem djelimično putem, jedan test putem elektronskim putem, dakle skeniranjem ocjenjivačkih listova, drugi je ocjenjivanje sa komisijama koji nemaju sukob interesa, dakle profesori sa univerziteta i mi i saradnici iz Pedagoškog zavoda. Ovogodišnje polaganje eksterne mature Tuzlanski kanton dočekuje sa modelom usklađenim sa evropskim standardima, pa bi diplome iz općih gimnazija trebale biti priznate širom Evrope. Ključni moment je taj koliko će se matura vrednovati za dalje školovanje i u zakonu o visokom obrazovanju, u zakonu o srednjem obrazovanju stoji da će matura 19-20 godine se u jednom dijelu koristiti za vrednovanje za upis na visokoškolske i javne visokoškolske ustanove. Iskreno se nadamo da će u saradnji, a kažem se u skladu sa zakonom o visokom obrazovanju Tuzlanskog kantona i eksterna matura biti vrijednovana prilikom upisa na univerzitet, ali također cilj nam je i da matura bude zapravo, eksterna matura bude uvedena znači u sve srednje škole na području Tuzlanskog kantona. Ovogodišnja novina je pilot eksterna matura u tehničkim školama. Prvi sastanak članova glavne maturalne komisije poslužio je osim za predstavljanje modela mature 2019-2020 i razmatranja dinamike i organizacije njenog provođenja i za predstavljanje pravilnika o maturi u srednjim školama koji će biti u primjeni od naredne godine. Na sastanku u Pedagoškom zavodu riječ je između ostalog bilo i o zadacima i budućim sastancima predmetnih grupa za eksternu maturu, kao i ažuriranju podataka na web stranici eksterna matura.